Na državnom univerzitetu u Novom Pazaru u junskom upisnom roku na prvu godinu osnovnih studija upisano je 548 brucoša, od kojih će se 418 školovati o trošku budžeta. Za septembarski upisni rok ostalo je 471 slobodno mesto. U ovom upisnom roku popunjene su sva mesta na arhitekturi kao i budžetska mesta na studijskim programima, ekonomija, poslovna informatika, psihologija, vaspitač u predškolskim ustanovama, engleski jezik i književnost i biologija. Na Departmanu za tehničke nauke, kome pripada i arhitektura, na studijskim programima, softversko inženjerstvo i građevinarstvo, nije ostalo ni jedno mesto na samofinansiranju. Interesovanje za upis i rezultati prvog roka znatno su bolji u odnosu na jun prošle godine. Za septembarski upisni rok ostalo je slobodno 471 slobodno mesto, od kojih je na budžetu 267. Na Departmanu za matematičke nauke, u čijem sastavu su dva studijska programa, u drugom roku može da se upiše ukupno 101 student, na tehničkim naukama 79, biomedicinskim 48, hemijsko-tehnološkim 42, dok će na Departmanu za biotehničke nauke biti 52 mesta. Na psihologiji, engleskom jeziku i biologiji broj preostalih mesta je jednocifren. Za preostala slobodna mesta na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru kandidati će se prijavljivati po konkursu koji je objavljen na sajtu ove visokoškolske ustanove.